Narednom primjeru ćemo vidjeti kako metodom Rittera možemo izračunati normalne sile u proizvoljnom presjeku reštkastog nosača. U konkretnom slučaju traži se da izračunamo normalne sile u štapovima 2, 3 i 4. Prvi korak jeste da izračunamo reakcije oslonaca ovog reštkastog nosača. Pošto se ova rešetka ponaša kao jedna kruta ploča, ovo je u suštini ništa drugo nego statički sistem proste grede, koji možemo vrlo jednostavno riješiti. To jest, možemo vrlo jednostavno riješiti ove reakcije oslonaca. Pa ako posmatramo oslonac B i ispišemo uslov da je suma momenata oko tog oslonca jednaka nuli, možemo iz toga i izračunati čemu je jednaka vertikalna reakcija oslonca A. Ona pravi, ako usumimo ovaj smjer kao pozitivan, ona pravi pozitivan moment sile oko oslonca B, pa dobijamo VA puta njen krak je 4 metra. Dalje posmatram koncentrisanu silu od 2 kN, ona također pravi pozitivan moment na krak od 1 metar plus 2 puta 1. Minus ova koncentrisana sila od 1 kN pravi negativan moment, pa znači minus 1 puta krak je 2. I još imamo koncentrisanu silu od 4 kN koja također pravi negativan moment na kraku od 1 metar, pošto je to polovina ovog ovdje raspona. Horizontalna i vertikalna reakcija oslonca B ne pravi nikakav moment sile u odnosu na oslonac B jer prolaze kroz njega, tj. Djeluju u njemu, samim tim ne figurišu nam u ovoj jednačini. I ovo sve mora biti jednako nuli. Odavde možemo izraziti čemu je jednako VA. Ovo dvoje će nam se skratiti, tj. Pobiti. I onda dobijamo da je 4VA jednako 4 kada ovo pređe na drugu stranu, tako da je VA u stvari 1 kN. Dalje, onda iz sume svih vertikalnih sila, to jest iz uslova da je suma svih vertikalnih sila jednaka nuli, možemo dobiti čemu je jednako VB. VB plus vertikalna reakcija od oslonca A, to je 1 kN, minus 1 i minus 4, to je minus 1 i minus 4, mora biti jednako 0. To su sve vertikalne sile koje djeluju na ovaj sistem. Odavde dobijamo da je VB jednako 1 i 1 se skrati, 4 priđe na drugu stranu, znači VB jednako 4 kN. Dobijamo znači plus 4 kN. Što znači da smo dobro pretpostavili smjer djelovanja ove vertikalne reakcije. I na kraju još iz uslova da je suma svih horizontalnih sila jednaka nuli, dobijamo da 2 kN minus HB mora biti jednako nuli, pa na kraju dobijamo da je HB jednako 2 kN. I sada kad imamo poznate reakcije oslonaca, prekidamo rešetku kroz one štapove, znači vršimo prekid rešetke u onim štapovima čije sile tražimo, pošto tražimo sile u štapovima 2, 3 i 4, povlačimo presjek kroz ta tri štapa i tu vršimo prekid rešetke. Samim tim, uticaj jednog dijela na drugi dio rešetke nadoknađujemo silama u tim štapovima koje smo prekinuli i to su sile u štapovima 2, 3 i 4, to jest S2, S3 i S4. Ovdje sam konkretno pretpostavio da su sva tri štapa izložena zatezanju, tako da ako dobijem pozitivne vrijednosti, znači da je pretpostavka bila ispravna, dok ako dobijem negativnu vrijednost, to znači da se u stvari radi o sili pritiska u nekom štapu. Zato je praktično uvijek da pretpostavimo, pošto smo i po konvenciji usvojili da su sile pritiska negativne, onda je praktično da pretpostavimo uvijek u štapovima sile zatezanja. I ovdje još od spoljašnjih sila imam reakcije oslonaca, ovdje sam već dobio da je HB 2 kN, VB 4 i VA je 1 kN. I sada mogu posmatrati samo jedan od ova dva dijela rešetke.
U konkretnom slučaju jednostavnije mi je posmatrati lijevi dio rešetke jer na njega djeluje manji broj spoljašnjih sila. Imamo samo ovu horizontalnu silu i reakciju oslonca VA, dok na desnom dijelu rešetke djeluje 4 spoljašnje sile, znači 2 koncentrisane i još 2 reakcije oslonca, a imamo isti broj nepoznatih. Pa, znači, jednostavnije nam je posmatrati lijevi dio rešetke i to ćemo i uraditi u konkretnom slučaju. I sada, ne radimo ništa novo, što već nismo radili, da bismo riješili izračunale sile, ove 3 sile koje su nam nepoznate. Najpraktičnije nam je da ispišemo uslov da je suma momenata oko neke tačke jednaka nuli, a da usvojimo kao referentnu tačku onu tačku kroz koju prolaze bar dve od ove tri, ne bar dve, nego baš dve sile od ove tri, tako da će nam onda u toj jednačini figurisati samo jedna nepoznata. To isto smo i radili kada smo ovdje računali vertikalnu reakciju oslonca VA, iskoristili smo uslov da je suma momenata oko oslonca B jednaka nuli i samim tim eliminisali smo u toj jednačini horizontalnu i vertikalnu reakciju oslonca B. Isto to možemo uraditi u ovom ovdje slučaju, znači nije ništa novo, stvar je skroz jednostavna, samo što je Ritter bio prvi koji je to shvatio, pa tako da je i zaslužio da se metoda nazove po njemu. Ovdje su nam interesantne tačke. Tačka gdje se sjeku pravci sila S2 i S3, to znači ova dva pravca. A druga tačka koja nam je interesantna jeste tačka gdje se sjeku pravci sila S3 i S4. Znači će to drugom bojom. Ovdje nam je znači prva tačka, znači će sa rimski 1. I druga tačka, znači će sa rimski 2. Treća tačka, da je sad štap S4 pod nekim uglom u odnosu na horizontalu, bila bi i tačka gdje sjeku pravci štapova S4 i S2 i ta tačka bi recimo bila negdje van rešetke. Ali pošto su ta dva štapa paralelna, ne možemo iskoristiti taj uslov da bismo izračunali silu u štapu S3, nego ćemo morati iskoristiti neki drugi uslov. Ali da izračunamo prvo ono što možemo, pišemo znači prvi uslov da je suma momenata oko tačke 1 jednaka nuli, odatle dobijamo, možemo izraziti čemu je jednaka sila S4. S4 pravi moment oko tačke 1 na kraku 1 metar, pa pišem S4 puta 1, ako sam pretpostavio da je pozitivan smjer, kao i uvijek. Dalje, isti taj krak imat će i koncentrisana sila, horizontalna sila od 2 kN u odnosu na tačku 1, pa pišem plus 2 puta 1 i imat ću još moment sile oko tačke 1 od vertikalne reakcije oslonca VA, pa pišem, koji će također biti pozitivan, pa pišem plus 1 puta 2 metra, jer je ovaj ovdje raspon 2 metra. I to sve mora biti jednako nuli. Odavde dobijam da je S4 jednako 2 plus 2 je 4, kad pređe na drugu stranu, minus 4 kN. Što znači da mi je štap 4 u stvari izložen sili pritiska, jer sam ovdje dobio negativnu vrijednost. U narednom koraku ispisujemo uslov da je suma momenata oko tačke 2 jednaka nuli. Ako opet propostavimo ovo za pozitivan smjer, dobijam. Znači, posmatra sad tačku 2, kroz nju prolaze horizontalna sila od 2 kN i sile S3 i S4, tako da mi od nepoznatih figuriše samo sila u štapu S2 i vertikalna reakcija. Znači od spoljašnjih sila koje su poznate, samo vertikalna reakcija oslonca A. Pa dobijam VA, to jest 1 kN puta odgovarajući krak u odnosu na tačku 2 je ovo ovdje horizontalno stojanje, to je polovina ovog odstojanja, što je u stvari 1 metar. I sila S2 pravi po ovoj usvojenoj konvenciji negativan moment oko tačke 2, pa piše minus S2 puta njen krak je ovo ovdje vertikalno stojanje i to je 1 metar.
dobijam da je to jednako nuli. Odavde izvlačim da mi je sila S2 u stvari jednaka 1 kN i znači da je štap S2 izložen sili zatezanja. I na kraju, da bih izračunao silu u štapu S3, moram iskoristiti neki drugi uslov ili neku drugu tačku oko koje sila S3 pravi moment sile, pa mogu recimo ispisati uslov da je suma momenata oko oslonca A jednaka nuli, ko pretpostavim kao pozitivan smjer, dobijam S3 pravi moment sile na ovom ovdje kraku, to je odstojanje upravno na pravac sile S3, pošto je ovdje pravi ugao, to je u stvari dužina ovog ovdje štapa. Pošto znamo ovu visinu da je 1 metar i ovaj ovdje raspon da je 2, pa je pola tog raspona 1, znači da je dužina ovog štapa u stvari jednaka dužini dijagonale kvadrata čije strance je 1 metar. Pa je znači ova ovdje dužina korijen iz 2. Pa pišem S3, znači slijedi da je S3 puta krak te sile je korijen iz 2 plus sila od 2 kN također pravi pozitivan moment na kraku od 1 metar i plus S4 pravi također pozitivan moment ako djeluje u ovom smjeru u kom smo pretpostavili. Pa pošto tako uvrštavamo, znači pišem plus, ali sam ovdje dobio negativnu vrijednost, pa pišem minus 4 puta krak te sile je također 1 metar. I to je to što pravi moment oko oslonca A, dok sila S2 i vertikalna reakcija prolaze kroz taj oslonac, to jest njihovi pravci prolaze kroz taj oslonac, samim tim ne pravi nikakav moment sile oko te tačke. I ovo ovdje isto tako mora biti jednako nuli, odakle dobijam da je S3 jednako minus 4 plus 2 je minus 2, kad pređe na drugu stranu bit će 2 i to sve dijelim sa korijen iz 2, što je jednako u stvari, ako 2 napišem kao korijen iz 2 puta korijen iz 2, mogu da skratim korijen i korijen iz 2, pa ostaje samo korijen iz 2 kN, pozitivna vrijednost, što znači da je i štap 3 izložen sili zatezanja. Drugi način, možda jednostavniji u konkretnom slučaju, kako sam mogao izračunati silu S3, jeste iz uslova da je suma svih vertikalnih sila u ovom ovdje sistemu jednaka nuli, pa dobijam. Sada moram silu S3 razložiti na njen horizontalan i vertikalan pravac i uzeti u obzir samo njenu vertikalnu komponentu. Znači ako ovako razložim na horizontalan i vertikalan pravac, ova ovdje komponenta će biti S3 puta kosinus alfa, ako ovaj ovdje ugao označim sa alfa. Pošto je taj ugao u stvari pola ovog ovdje ugla, koji je u stvari pravo ugao, znači kosinus alfa je kosinus od 45 stepeni, što je jednako korijen iz 2 kroz 2. Pa to onda uvrštavam u ovu jednačinu, pa dobijam da je 1 minus S3 puta kosinus alfa, a to je korijen iz 2 kroz 2, mora biti jednako nuli, jer nemam ništa drugo od vertikalnih sila koje djeluju u ovom ovdje sistemu, na lijevom dijelu rešetke. Pa dobijam na kraju da je S3 jednako 1 kroz korijen iz 2 kroz 2, što je u stvari jednako 2 kroz korijen iz 2, i opet kad skratim korijen i korijen iz 2, dobijam samo korijen iz 2. Pa vidimo da se rješenje slaže sa prethodnim postupkom. Prednost Ritterove metode jeste u suštini ta što kada imamo neku dužu rešetku i ako nas interesuju sile u nekom specifičnom štapu ili u neka specifična tri štapa, ne moramo računati sve sile u štapu dok ne dođemo do tog preseka, nego jednostavno presječemo rešetku u onom preseku u kom nas interesuju sile i direktno ih rešavamo bez da poznajemo ostale sile u štapama. I to je to što se tiče Ritterove metode, znači nije ništa komplikovano, koristimo ono, sve ono što smo u suštini već znali, samo znači moramo shvatiti o čemu se radi i to je to.